Za investicije u javnom komunalnom preduzeću Subotičke pijace ove godine opredeljeno je 8 miliona dinara. Promocijom knjige Asset Management autora Dušana Lukića u Medija centru obeležen je Svetski dan voda. Učenici i nastavnici osnovne škole Ivan Goran Kovačić juče su obeležili 125 godina postojanja ove vaspitno-obrazovne ustanove. Predstojećeg vikenda Subotica će biti pravi mali regionalni karate centar, pošto će se u hali sportova po 18. put organizovati Super NP Cup. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Silvija Kozma, vi pratite Infoblok i u Eko televizije. Prema rečima Ilinke Vukoje, direktorke javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace, za investicije je ove godine opredeljeno 8 miliona dinara. U toku ove godine planirani su radovi na osposobljavanju i stvaranju boljih uslova za rad na pijačnom mestu kod železničkog naselja u okolini osnovne škole Majšanski put. Pored toga, rešavanje problema legalizacije mlečne pijace, najveće pijace u gradu, je u toku. U toku prošlog meseca broj zakupaca je iznosio 564, dok u letnjim mesecima taj broj iznosi oko 800 i zbog toga postoji velika potreba za ulaganje u Subotičke pijace. Inače, jedna od jako važnih pitanja za samu pijacu, to su legalizacije naših pijaca. Moram da zaista pohvalim našeg osnivača koji je evo u zadnjih ovih godinu, dve učinio mnogo u tom smislu da su ove dve pijace upisane u katastar. To je prvo bila pijaca Zelenac na Prozivci, a ove godine i Teslina pijaca, tako da je ona potpuno rešena. Sada je ostalo ono što je za nas i za sve, ja mislim, građane Subotice vrlo važno, a to je ova naša glavna centralna pijaca mlečna. Kada možemo očekivati poboljšanje uslova za rad na mlečnoj pijaci? Što se tiče samih uslova za rad na mlečnoj pijaci, to je zaista isto jedno posebno pitanje. To je najveća pijaca u gradu, mislim uopšte na zeleno i na sve proizvode, prehrambene proizvode. I ona zahteva više sredstava za renoviranje, za izgradnju mlečne hale i tako dalje. Mi smo zato već neke korake preduzeli u smislu da smo konkurisali već za jedan IPA projekat. Vidjet ćemo, znači u toku ove godine trebaju rezultati toga da se objave. Koliko je sredstava za investicije opredeljeno u 2017. godini? U 2017. smo planirali negde oko 8 miliona, s tim što moram da naglasim da će tu biti nekoliko naših pijaca malih koje ćemo izgraditi ove godine. Kakvi su planovi za 2017. godinu? Znači, tu pravimo razliku između onih kapitalnih investicija koje faktički izgrađujemo neke nove kapacitete i tako dalje, i uvek jedan deo od tih sredstava namenjenih za investicije mi moramo da usmerimo faktički u tekuće održavanje. Tu je farbanje tezgi, tu je popravka poda jer zbog kanalizacije se ulubi beton pa se mora. Znači, uvek ima nekih nepredviđenih faktički poslova koje moramo u toku ove godine odraditi.
Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsedavao predsednik Igor Mirović donela rešenje o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve u visini od 12,137 miliona dinara namenjenih Kliničkom centru Vojvodine. Finansijska sredstva biće upotrebljena za finansiranje popravke aparata za kompjuterizovanu tomografiju, nabavku detektora i aparata za mamografiju. Na sednici je doneto i rešenje kojim se iz tekuće budžetske rezerve izdvajaju sredstva u ukupnom iznosu od 6,4 miliona dinara za finansiranje opremanja i obnove predškolske ustanove Petar Pan u Lovćencu, vrtića u Malom Iđošu i Feketiću i osnovne škole Adi Endre u Malom Iđošu. U subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u toku su pripreme za predstojeći sajam zapošljavanja. Nezaposlenim licima održavaju se obuke za aktivno traženje posla kako bi se adekvatno predstavili poslodavcima na sajmu zapošljavanja. Nezaposlena lica treba da se jave svom savjetniku radi evidentiranja učešća na ovoj manifestaciji. Zainteresovani poslodavci svoje učešće mogu prijaviti do 31. marta u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje na adresi Trg Slobode 3/3 u kancelariji broj 71, odnosno e-mailom verica.vujadinovic@nsz.gov.rs. Dodatne informacije mogu se dobiti na brojeve telefona 024 644 624 ili 064 802 7459. Sajam za zapošljavanja će se održati u petak 7. aprila 2017. godine od 10 do 14 časova u atrijumu hotela Galerija, ulica Matije Korvina 17, Subotica. Na predstojećim izborima neće biti tolerancije prema bilo kakvim pokušajima manipulacija, poručuju iz Gradskog odbora Srpske radikalne stranke. Iz rukovodstva stranke navode da će čim uoče neku nepravilnost sazvati konferenciju za medije te obavestiti javnost. Svaki glas je jednako vredan kao i svaki građanin i svi treba da uživaju jednako poštovanje. Iz ove stranke podsjećaju sve građane bez obzira na političko opredeljenje da je biračko pravo demokratska tekovina za koju su se ljudi borili vekovima te da kao takva zaslužuje veliko poštovanje koje se iskazuje putem sprovođenja fer izbora bez manipulacije. U 20 godina koliko ja u ovom gradu pratim izbore, nijednom se nije dogodilo da nije bilo manipulacija u manjem ili većem obimu. To mora da prestane. I dok ne krenu poništavanja izbora na pojedinim biračkim mestima zbog nepoštovanja zakonskih propisa, to neće prestati. I dok se sad i ne izađe u javnost. Jer samo se iznošenjem u javnost može boriti protiv takvih pojava. Iako predsjednik Republike nema velika ovlašćenja, ima ogroman politički kredibilitet što mu omogućava da jače od bilo kog funkcionera, politički deluje unutar zemlje. Izjavio je gostujući u emisiji Razgovor s povodom kandidat Lige socijaldemokrata Vojvodine za predsjednika Srbije Nenad Čanak. Čanak je dodao da su predsjednički izbori važni jer je neophodno prekinuti vertikalu vlasti Srpske napredne stranke. Političku težinu mnogo veću nego bilo ko drugi. Može da inicira političke procese, može da ne potpiše zakone koje stižu iz Skupštine i time otvara pitanje. Može politički da deluje unutar zemlje mnogo jače i mnogo više nego bilo koji drugi državni funkcioner. Tu jeste razlog zbog koga mislim da je jako važno prekinuti ovu vertikalu vlasti Srpske napredne stranke. Promocijom knjige Asset Management autora Dušana Lukića u Medija centru obeležen je Svetski dan voda. O značaju stalnog ulaganja u vodovodnu mrežu i odgovornog odnosa prema ovom prirodnom resursu, pored autora govorili su i predstavnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija grada Subotica. Kako je dostupnost pitke vode prvi uslov života, prema rečima direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Đerđa Šugara, neophodno je stalno ulaganje u vodovodnu mrežu, čime se obezbeđuje kvalitet ovog prirodnog resursa. Ne radi se samo o tome da mi vodu treba pod pritiskom sa nekim cevima da dovedemo do potrošača, nego mi treba da brinemo i o mnogo značajnijim stvarima, a to je kvalitet. Znači, dok jedna druga instalacija pruža tu uslugu da dovede neku infrastrukturu do potrošača,
voda ima mnogo veći značaj, jer ne vredi ništa voda ako mi dovedemo do potrošača, ima pritiska, ima količine, ali ako je kvalitet loš. Znači, zato treba jako brinuti o tome. To znači da postojeću mrežu, ne samo u gradovima, nego i u ruralnim naseljima, prigradskim naseljima, svima obezbediti, jer to je prvi uslov života. U knjizi Asset Management autor Lukić govori o načinu na koji je potrebno upravljati javnim komunalnim preduzećima da bi se što bolje iskoristio prirodni resurs i ostvarile uštede, a izbjegle greške u poslovanju. Radi se o jednoj potpuno novoj menadžerskoj disciplini koja na jedan sasvim drugačiji operativan način optimizuje poslovanje ne samo javnih komunalnih preduzeća, posebno ne samo vodovoda, nego kompletno, znači i supra i infrastrukture, u kojima se na bazi iskustava koja su poznata u svijetu, počevši od Novog Zelanda i Australije, gdje je praktično koncept zasnovan, preko Kanade, preko Južne Afrike, Velike Britanije i Amerike, dokazuje se da pristup asset managementa, odnosno upravljanja sredstvima organizacija, može doprineti mnogo boljem iskorišćavanju raspoloživih sredstava, mnogo boljem planiranju. Oko 80% građana Subotice i Palića snabdeva se vodom iz gradskog vodovoda, dok je manji broj građana iz prigradskih mesnih zajednica koji su priključeni na vodovodnu mrežu. Kako bi kvalitetna voda bila dostupna većem broju građana, grad Subotice uz podršku Evropske banke za razvoj započeo izgradnju fabrike Vode 2. Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa USAID-om poziva sve zainteresovane građane Subotice i ekološka udruženja da se uključe u akciju sakupljanja čvrstog otpada u okruženju prihvatnog centra Subotica na priobalju jezera Palić, sektor 1, u petak 24. marta sa početkom u 9 sati. Ekološko-volonterska radna akcija pod nazivom Zajedno za jezero Palić za cilj ima prolećno čišćenje priobalja jezera Palić, ali zajednički ekološki aktivizam i međusobno upoznavanje migranata i subotičkih ekovolontera. Aktivnost se sprovodi u okviru projekta Podrška lokalnim zajednicama u odgovoru na izbjegličku krizu, kroz koju je u saradnji sa USAID-om realizovano podizanje kapaciteta narodne kuhinje u Subotici, opremanje štaba za vanredne situacije grada Subotice, kao i mnogobrojne donacije socijalnim i obrazovnim ustanovama u Subotici. Ekovolonterska radna akcija Zajedno za jezero Palić realizovat će se u saradnji sa javnim preduzećima grada Subotice, kao i sa učešćem volontera 4 subotička ekološka udruženja i Kancelarijom za mlade. Učenici i nastavnici osnovne škole Ivan Goran Kovačić juče su obeležili 125 godina postojanja ove vaspitno-obrazovne ustanove. Ovaj jubilej propraćen je bogatim kulturno-umetničkim programom. Iz škole navode da su posebno ponosni na to što ova institucija od samog početka, odnosno punih 125 godina, funkcioniše kao škola. Učenici osnovne škole Ivan Goran Kovačić veoma su se potrudili da pripreme što kvalitetniji program. Kako kažu, pripreme su trajale nedeljama. Đaci su ponosni što su dobili priliku da svoj talenat predstave baš na dan škole pred roditeljima, nastavnicima, prijateljima i gostima. Danas obeležavamo dan škole, dan kada je osnovana naša škola Ivan Goran Kovačić. Sviraću harmoniku zajedno sa horom, pratiću hor, pa nisam se dugo pripremao, negdje oko nedelju dana. Obeležavamo dan škole i svirat ću i pevat ću u horu. Jeste, za nas je ovo veliki dan i pripremali smo se dve nedelje. Obeležavamo dan škole, 125. rođendan naše škole i pevat ću u horu za ovu veliku svečanost, što je za nas jako velika stvar. I pripremali smo se veoma dugo, skoro mjesec dana. Na priredbi povodom obeležavanja dana škole premijerno je pušten film koji na zanimljiv način prikazuje šta se dešava unutar zidova škole tokom školske godine. Od prošle godine na priredbi se dodeljuju i priznanja učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate u toku godine. Da od prošle školske godine mi za dan škole nagrađujemo naše učenike koji su u tu protekloj školskoj godini osvojili neka značajna priznanja na smotrama, na takmičenjima iz različitih predmeta i na taj način želimo da im odamo priznanje i da im se zahvalimo što su osvetlali obraz ove institucije. Imamo preko 60 učenika koji su osvojili neko od prvog, drugog i trećeg mesta na opštinskom, okružnom ili republičkom takmičenju. Tako da to su eto oni najbolji i vred je da se oni na neki način istaknu i pred svima i pred roditeljima i drugima. Obeležavanje ovog jubileja ispratili su između ostalih i Nataša Aleksić, članica gradskog veća zadužena za oblast obrazovanja, Jadranka Kojić, prosvetni savjetnik, predstavnici fondacije Tijana Jurić, direktori iz drugih škola i nastavnici u penziji.
Budući petaci biće prva generacija osnovaca koja će imati tri nova predmeta. To su informatika i računarstvo, tehničko i tehnologija i fizičko i zdravstveno vaspitanje. Do sadašnji izborni predmeti kao što su čuvari prirode, svakodnevni život u prošlosti, hor i orkestar, za njih će biti van nastavne školske sekcije ukoliko bude prihvaćen novi predlog nastavnog plana za starije razrede osmoletki. Na zahtev Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja za nepuna 4 meseca iznedrio je promenjen i osavremenjen plan nastave za drugi ciklus osnovnog obrazovanja. Informatiku kao obavezan predmet uveli smo u 5. razredu sa 1 časom nedeljno, sa sadržajima oslonjenim na program izbornog predmeta informatika i računarstvo, koji je prošle godine usvojio Nacionalni prosvetni savet. Predmet tehničko i informatika postaće tehnika i tehnologija, kaže pomoćnik direktora Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja Gordana Mijatović. Iz bivšeg tehničkog i informatike izbrisan je informatički deo, jer informatika i računarstvo postaju zaseban predmet. Mijatović kaže da će fizičko vaspitanje prerasti u fizičko i zdravstveno vaspitanje. Savremena varijanta fizičkog i zdravstvenog vaspitanja zauzeće 2 časa nedeljno u rasporedu. Izabrani sport, sadašnji 3. čas fizičkog, prelazi u van nastavne aktivnosti. Prateći razne statistike, sve je više kako dece, tako i odraslih koji imaju problema pre svega sa kičmom. Posle 18 godina klub korektivne gimnastike Korak prerastao je u akademiju. Sve je više polaznika koji rado dolaze kako bi radi preventive sačuvali zdravlje. Većina nas slobodno vreme provodimo sedeći, što svakako prouzrokuje zdravstvene probleme kako kod najmlađih, tako i najstarijih. Klub Korak obeležio je 18 godina od početka Koraka pa do sada izrastao u akademiju. Iz godine u godinu imaju sve više polaznika koji su prepoznali njihov zdrav način rada. Jedna od njih je i Biljana Stevanović, koja je zbog bolova u leđima počela da se bavi korektivnom gimnastikom. Bilo mi je teško u početku da se naviknem na sve to. Imala sam i upalu mišića i sve, ali evo, posle mesec, dva sam osetila već veliko poboljšanje i tako da dolazim već godinu dana i ja sam jako zadovoljna i svima bih preporučila, znači. Budite odgovorni prema svom zdravlju. Stručni tim ljudi pomoći će vam da sačuvate svoje zdravlje i budete što zdraviji. Korektivna gimnastika bavi se rešavanjem problema koji su vezani za deformitete kičmenog stuba i donjih ekstremiteta. Pionirski zahvat je jedan koji se zove već sada i akademija. Naravno da je to jedan veliki period, dug period kroz koji se prolazilo kroz i brda i dolove i reke i sve i svašta je bilo za ovaj period i naravno da još uvijek postoji ta borba koja se zove prepoznatljivost rada korektivne gimnastike, odnosno potreba korektivne gimnastike, odnosno da ta potreba dođe do roditelja, da dođe do vaspitača, vaspitačice, učitelja, nastavnika. Dakle, ovo je jedna misija koja danas postaje zaista toliko potrebna, toliko bitna da prosto više se nema vremena čekati. Korak Akademija korektivne gimnastike trudi se da dođe do svih ljudi. 18 godina rada sigurno je dobar pokazatelj njihovog rada, a rezultati ne izostaju. Sutra u 19 sati u prostorijama Srpskog kulturnog centra Sveti Sava biće održana promocija knjige Matije Bećkovića Prahu oca poezije. Promociji će prisustvovati predstavnici Srpske književne zadruge kao i Matija Bećković. Predmet ovog dela je Njegoš, o kom pisac govori sa velikim poštovanjem i kog naziva ocem poezije. Delo je posveta i sadrži 45 pesama po 14 stihova, odnosno ukupno 630 stihova. Kulturno-umetničko društvo Bunjevka organizuje 15. uskršnju izložbu od 31. marta do 5. aprila 2017. godine i ujedno poziva sve zainteresovane koji se bave izradom narodnim rukotvorinama da se blagovremeno prijave na telefon 060 05 72 210.
Kompanija Voj put AD Subotica će izvoditi radove na državnom putu prvog A reda broj 1 na deonici Čeone naplatne rampe. Radovi će se izvoditi shodno pogodnim vremenskim uslovima od sutra do 30. maja 2017. godine. Tehnologija realizacije predviđenih radova podrazumeva preusmeravanje saobraćaja sa desne trake na levu traku u smeru od Horgoša ka Novom Sadu. Karamel festival u centru grada počeo je danas i trajeće do 25. marta. Štandove na kojima je prezentacija robe široke potrošnje možete posjetiti u intervalu od 8 do 20 časova. Karamel festival održava se dva puta godišnje na početku proleća i pred početak jeseni. To je tradicionalna manifestacija čiji je cilj promovisanje kvaliteta proizvoda domaće proizvodnje. I ovo je široka potrošnja robe. Preduskrišnji vašar, mogu reći, imamo i mesa i slatkiša i kjurteš kolača i dosta puno proizvoda. Treba vam reći da je to sve sveže domaće, ručno proizvedeni proizvodi koji su kvalitetni, ali ipak se proizvodi na malo, pošto nije mašinski, znači i kvalitetnije nego u prodavnicama. Predstojećeg vikenda Subotica će biti pravi mali regionalni karate centar, pošto će se u hali sportova po 18. put organizovati Super MP Cup. Na ovom takmičenju masovno će nastupiti svi najperspektivniji karatisti i karatistkinje iz naše i iz još 10 zemalja regiona. Tradicionalni 18. po redu Super MP Karate Cup organizovaće se u nedelju 26. marta u hali sportova. Ta manifestacija spada u red najmasovnije posjećeni sportski događaje koji se održavaju u našem gradu sportova, a do sada svoje učešće potvrdili su karatisti i karatistkinje iz 11 zemalja. Pa Super MP Cup je slavio 18 godina, faktički puno ljestva neko 18. Super MP Cupa, a prije toga smo organizovali Kompas Kup prvi i drugi, tako da faktički 20 godina za redom organizujemo turnire u Subotici koji su stvarno, samo je prvi turnir bio ispod 1000 takmičara, svi ostali su između 1000 i 2000 takmičara. Jedne godine je bio rekord 2200 posjetilaca u Subotici. Do sada je nastupilo 16 država u Subotici, ove godine imamo do sada prijavljeno 11 država, što je isto veliki uspjeh. Jer ova vremena su svakdje teška i teško ide to finansiranje sportova kao što je karate, ali opet očekujemo veliki odziv i bit će posjećeni ovaj put. Svečano otvaranje 18. Super MP Karate Kupa zakazano je za nedelju 10 časova, nakon čega će uslediti takmičenje u katama, prvo u ekipnoj, a zatim i u pojedinačnoj konkurenciji, dok se start nadmetanja u borbama u pojedinačnoj konkurenciji predviđa za 14 sati. U svake godine ulaz će biti besplatan za sve posetioce, a pored mnogobrojnih gostiju očekuje se i dolazak Dušana Dačića, legende jugoslovenskog i srpskog karatea. Pa mi ćemo da nastupimo sa svim uzrastima od petlića do seniora i očekujemo oko 100 nastupa naših, oko 100 takmičara iz MP-a. Pa ovo je nama sad još uvijek neka faza gdje se polako pripremamo. Imali smo prvenstvo Vojvodine, Super MP Kup, dižemo polako formu za prvenstvo Srbije i prvenstvo Europe koje nas čeka 5. 6. 7. maja isto u Subotici. Tako da očekujemo mi medalje, mi smo standardno u vrhu. Tako, konkurencija je izuzetno jaka, jača nego na prvenstvo Srbije, pošto dolaze takmičari iz ostalih zemalja okolo, koji se također pripremaju za prvenstvo Europe i svi dolaze da provjere svoju formu. Tako da bude u kategoriji po 60-70 seniora, bude baš jaka konkurencija. Predstavnici plivačkog kluba Spartak postigli su zapažene rezultate na otvorenom prvenstvu Srbije, koje je uz učešće 500 takmičara iz Belorusije, Kazahstana, Makedonije, Turske i naše zemlje održano u Beogradu. Subotičani su osvojili ukupno 7 medalja, od kojih su 3 zlatne, 2 srebrne i 2 bronzane. Petra Bajus, Marta Megađa i Adriel Hajagoš odličima su se okitili u kategorijama kao ulazno godište, što znači da su se takmičili sa godinu dana starim protivnicima, dok je reprezentativka Jovana Đurić bila prva u apsolutnoj kategoriji na 1500 metara kraul. Ova perspektivna juniorka na cilj je stigla druga u disciplini 400 metara kraul, dok ju je bronza pripala na 800 metara kraul. Zahvaljujući ostvarenim rezultatima na ovom nadmetanju, Adriel Hajagoš stekao je pravo da nastupi za juniorsku plivačku reprezentaciju Srbije, a njegov debi biće već sljedećeg vikenda u Banja Luci na tradicionalnom susretu reprezentacija. Rvači Spartak osvojili su 2 medalje na prvenstvu Srbije za pionire uzrasta od 10 do 12 godina starosti koje je održano u Somboru. Mihajlo Maksimović izborio se za zlato u kategoriji do 55 kg. Aleksa Kujundžić bio je drugi do 40 kg, dok se Alen Kuni plasirao na petu poziciju u kategoriji do 28 kg.
Na memorijalu Petar Cucić Cule, koji je isto organizovan u Somboru, za rvače uzrasta do 9 godina starosti, subotičanin Alen Salijević je bio prvi u kategoriji do 25 kg, a njegov klubski kolega Arpad Dudaš zauzeo je treće mesto u kategoriji do 30 kg. U subotu 25. marta Rvački klub Spartak biće domaćin regionalnom seniorskom prvenstvu, čiji početak je zakazan za 10 sati i 30 minuta. U polufinalu Kupa područnog fudbalskog saveza Subotice, koji je na programu 29. marta u 16. časova, Bačka 1901 igraće u Bačkoj Topoli protiv TSC-a, dok će se u Bečeju sastati fudbaleri istoimenog domaćina i ekipe Srbobrana. Sledi vremenska prognoza. Sutra pretežno sunčano, duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 10, a maksimalna dnevna 22 stepena. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe, ali se izvestan oprez ipak savjetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Za investicije u javnom komunalnom preduzeću Subotičke pijace ove godine opredeljeno je 8 miliona dinara. Promocijom knjige Asset Management autora Dušana Lukića u Medija centru obeležen je Svetski dan voda. Učenici i nastavnici osnovne škole Ivan Goran Kovačić juče su obeležili 125 godina postojanja ove vaspitno-obrazovne ustanove. Predstojećeg vikenda Subotica će biti pravi mali regionalni karate centar, pošto će se u hali sportova po 18. put organizovati Super NP Kup. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz Ju Eko.